Želimo vam dobro veče. Pratite emisiju Puls grada u programu Radio Televizije Istočno Sarajevo. Na početku pregled najvažnijih vijesti. Narodna skupština Republike Srpske trebalo bi sutra da razmatra donošenje novog zakona o obaveznom zdravstvenom osiguranju, kojim bi djeca do 18 godina bila oslobođena participacije. Oslobađanje obaveze plaćanja participacije jedan je od razloga za donošenje novog zakona o obaveznom zdravstvenom osiguranju, ističe se u obrazloženju prijedloga ovog zakonskog rješenja. Prijedlogom ovog zakona, koji bi Narodna skupština Republike Srpske trebalo sutra da razmatra na posebnoj sjednici, proširena su i prava lica oboljelih od rijetkih bolesti. U skladu sa proširenjem prava djece uzrasta do 18 godina, proširena su i prava iz oblasti stomatološke zdravstvene zaštite. Parlament Srpske sutra će na posebnoj sjednici razmatrati prijedlog odluke o potvrđivanju izjave srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika o proglašenju odluke o davanju agremana ambasadoru Njemačke u BiH. Po završetku prve sjednice biće održana nova posebna sjednica na čijem su predloženom dnevnom redu i prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o legalizaciji bespravno izgrađenih objekata po hitnom postupku i prijedlog zakona o izmjenama i dopuni zakona o poljoprivrednom zemljištu. Zavod za zapošljavanje Republike Srpske pozvao je nezaposlenu djecu poginulih boraca odbrambeno-otadžbinskog rata da se jave u nadležni biro prema mjestu prebivališta kako bi ostvarili pravo na isplatu jednokratne novčane pomoći od 1000 maraka. Jednokratna novčana pomoć licima iz ove kategorije bit će isplaćena do kraja septembra na tekući račun ili na adresu putem pošte, navodi se na sajtu Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske. Vlada Republike Srpske usvojila je 1. septembra odluku o dodjeli 1000 maraka jednokratne novčane pomoći djeci poginulih boraca koja nisu zaposlena. U nastavku emisije Puls grada o aktualnostima iz Istočnog Sarajeva. Na Elektrotehničkom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu počela trodnevna radionica Erasmus Plus projekta Kalcea. O raspoloživim smještajnim kapacitetima u studentskom centru Pale razgovaramo sa direktorom ove ustanove Markom Gajovićem. Danica Crnogorčević održala veličanstven koncert u Palama. Na Elektrotehničkom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu danas je počela trodnevna radionica Erasmus Plus projekta Kalcea. U programu radionice učestvuju istraživači iz 11 akademskih institucija, od kojih su 3 istraživača iz zemalja Evropske unije, a ostalih 8 iz zemalja regiona. Elektrotehnički fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu je u okviru Kalcea projekta već nabavio opremu za laboratorije u kojima će biti testirane nove tehnologije, prije svega solarna energija, naveo je dekan Elektrotehničkog fakulteta Božidar Popović. I to je jako bitno da kažemo da nauka ruši sve granice i sve predrasude i da je saradnja na naučkom nivou jako bitna i za razvoj društva, obrazovanja, a boga mi cijelog regiona. Mi smo, možemo da istaknemo, postali jako značajna i naučna institucija na prostoru Republike Srpske i Bosne i Hercegovine jer smo prepoznati od strane evropskih projekata. Afrodita Ktena sa Nacionalnog Kapodistrijan Univerziteta u Atini istakla je da je Kalcea projekat namijenjen za jačanje kapaciteta u oblasti obrazovanja kao i obuke profesionalaca iz oblasti obnovljivih izvora energije. So we aim to promote international cooperation, we aim to promote new technologies in education and also most importantly new technologies in low carbon economy. How we are going to do this? By implementing 5 knowledge innovation centers, which will be offering services, will be organizing activities, supported by the University of Sarajevo and other universities in the area, and disseminated to the professionals in the area of low carbon economy.
Naš glavni cilj je da izgradimo centre inovacija i znanja, takozvane Knowledge Innovation centre, u kojima ćemo upravo imati dodira i učestvovati u korišćenju najnovijih tehnologija iz oblasti niskokarbonske ekonomije. Jedan od naših glavnih ciljeva je da promovišemo međunarodnu saradnju našeg univerziteta u Atini sa ostalim univerzitetima u Europskoj uniji, zemljama Zapadnog Balkana. U tome imamo odličnu saradnju i podršku univerziteta u Istočnom Sarajevu, naravno kao i ostalih univerziteta zemalja Zapadnog Balkana. Prodekan za nastavu elektrotehničkog fakulteta Srđan Lale naglasio je da je Bosna i Hercegovina na početku energetske tranzicije i da se sve više nameće prelazak sa klasičnog načina proizvodnje električne energije na obnovljive izvore, među kojima najviše potencijala, kako je naveo, imaju solarne elektrane. Tako da ćemo mi u okviru ovog projekta pokušati da obučimo naše inženjere kao i studente master studija i doktorskih studija da učestvuju u toj energetskoj tranziciji, odnosno da steknu znanja i vještine koje će im pomoći prilikom projektovanja, konstrukcije, izgradnje, odnosno instalacije fotonaponskih i drugih sistema zasnovanih na obnovljivim izvorima energije. Rektor Univerziteta u Prištini Nebojša Arsić istakao je da su ovakvi projekti najbolji put za uspostavljanje saradnje na nivou eksperata i istraživača i da Kalcea projekat nema za cilj promjenu nastavnog plana i programa kao što imaju neki drugi projekti. Već je on usmjeren na, da kažemo, praktičnu implementaciju onoga što studenti nauče na fakultetima, da u saradnji sa istraživačkim institucijama, sa privredom, uspostavimo taj neki sistem razmene informacija, da vidimo šta je to što industriji treba, da ne školujemo ljude koji će sutra biti na biroima za nezaposlena lica, već da zajednički radimo upravo ono što ima neku izglednu budućnost. Budžet projekta Kalcea iznosi 900.000 evra, finansira se iz evropskih fondova, a provodi se u okviru Erasmus Plus programa. Nova školska godina za sve učenike osnovnih i srednjih škola u Republici Srpskoj počela je 1. septembra. Nama se polako bliži i početak nove akademske godine za sve studente na području i Istočnog Sarajeva, ali i cijele Republike Srpske, tako da studenti koji se odluče da studiraju u drugim gradovima i opštinama, bez obzira na to gdje odu da studiraju, moraju da se odluče i za neke varijante boravka, moraju da obezbijede smještaj. Jedna od opcija boravka na području opštine Pale je studentski centar Pale i upravo tim povodom večeras ćemo da ugostimo i da razgovaramo sa direktorom studentskog centra Pale, gospodinom Markom Gajovićem. Direktore Gajoviću, dobro večer i dobrodošli u emisiju Puls grada u programu Radio Televizije Istočno Sarajevo. Dobro večer vama i vašim gledacima. Evo, kao što već rekoh, polako nam se bliži taj početak akademske godine na univerzitetima i na fakultetima u Republici Srpskoj. Studentski centar Pale, odavno već poznata ustanova, odnosno institucija koja ugošćava veliki broj studenata iz svih dijelova Republike Srpske, a bogami Srbije i Crne Gore. Kako već to teče sve? Jeste li raspisali konkurs za prijem studenata ove godine? Tako je. Javna ustanova Studentski centar Pale raspisala je konkurs za smještaj ishranu studenata za akademsku 2022-2023. godinu. Pravo konkurisanja imaju svi redovni studenti upisani na univerzitet u Istočnom Sarajevu, koji su državljani Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, Republike Srbije, koji prvi put upisuju odgovarajuću godinu prvoga, drugoga, trećeg studijskog ciklusa. Sa mjestom prebivališta moraju biti najmanje udaljeni 30 km od mjesta studiranja, ali isto tako ćemo izaći studentima i koji u susret koji su udaljeni i manje od 30 km, a nemaju redovnu saobraćajnu liniju, pa ne mogu redovno da dolaze na predavanja. Što se tiče konkursa, konkurs je otvoren 1.9. ove tekuće godine i zatvara se 20.9. a detaljnije o uslovima i o kriterijuma bodovanja samog studenti mogu vidjeti na našoj web stranici www.scpale.com. Vjerujem da će studenti posjetiti sajt kako bi se više informisali, odnosno detaljnije o načinima upisa, odnosno konkurisanja. Ono što mene interesuje, koji su to raspoloživi kapaciteti sa kojima
vi raspolažete, koliko je to studenata koje planirate da primite u narednoj školskoj godini i da li tu ima i studenata koji su više godine, dakle tu nisu samo brucoši, je li tako? Tako je, znači studentski centar Pale raspolaže sa 530 ležajeva u dvokrevetnim i trokrevetnim sobama. Svaka soba ima svoje zasebno kupatilo, Wi-Fi, toplu vodu 24 sata. Imamo dva objekta koje su namijenjeni za smještaj i ishranu studenata. Oba dva objekta imaju svoje kuhinje i menze. Što se tiče broja studenata, mi ćemo primiti maksimalno koliko raspolažu naši smještajni kapaciteti. U slučaju da nam ostane nešto slobodno, raspoloživo, to ćemo koristiti za izdavanje trećim licima. Dakle, rekli ste već, postoje dva objekta u kojima su smješteni studenti, ali postoji i treći objekat u okviru tog kompleksa studentskog centra Pale. Zašto je namijenjen taj treći objekat, ta treća zgrada koja je, evo prije čini mi se, dvije godine i napravljena? Treći objekat je namijenjen za kancelarijski prostor, za sportsko-rekreativne aktivnosti studenata, odnosno tu će, planirano je da bude TV sala, čitaonica, biblioteka, sala za stoni tenis, sala za stoni futbal, bilijar sala, sala za fitness, kafeterija i tako dalje. Mislite da ćete time poboljšati taj studentski standard? Šta je zapravo bilo u dosadašnjem dijelu tog studentskog života, ono na što su studenti najviše pažnje i obraćali, odnosno što su vam sugerisali možda da se popravi i da se dogradi? Jesu li to te rekreativne aktivnosti? Mi se svakodnevno trudimo da poboljšamo, znači, studentski standard i da unaprijedimo. Na taj način što smo dobili ovaj objekat treći, odnosno kupili, mi smo to postigli. Evo, iskoristio bih priliku da se zahvalim Vladi Republike Srpske koja nam je odobrila dio sredstava za kupovinu tog trećeg objekta. Isto tako je učestvovala u njegovom opremanju sa nekih 150.000 konvertibilnih maraka. Sjećamo se svi kako su nekada studentski domovi u Palama izgledali. Ovo što danas imamo je stvarno onako, prema mom nekom skromnom mišljenju, impozantno. Jeste li vi zadovoljni učinjenim i planirate li još možda da se unapređujete? Zadovoljan jesam učinjenim. I prethodni direktor, gospodin Damjan Škipina, mnogo je uradio. Od kad sam ja došao na to mjesto, unaprijedio sam još neke stvari i nastojim da još više unaprijedim te stvari, a i kad ja odem sa te pozicije i sljedeći direktor kad dođe, imaće šta da radi. Nikada nije malo. Da, da, uvijek ima nešto da se uradi. Da, da. Ono što vjerujem da zanima sve studente i potencijalne brucoše koji će da dođu u Pale je cijena korišćenja studentskih domova u Palama. Kako to funkcioniše? Koliko iznosi cijena smještaja, a posebno naplaćujete ishranu, je li tako? Kako već to funkcioniše? Za akademsku 2021/22 godinu cijena ishrane i smještaja ishrane iznosila je 140 konvertibilnih maraka. To je za ovu tekuću akademsku godinu. Što se tiče cijene ishrane i smještaja za ovu narednu akademsku godinu 2022/2023 godinu, još nije donešena, donijet će se na sjednici upravnog odbora prije početka nove akademske godine. Malo pre ste pomenuli da ukoliko ne bude popunjeni svi kapaciteti, dakle ukoliko ne budete sve studente koji budu zainteresovani, da kako jednostavno ako ostane dovoljno mjesta, izdavat ćete trećim licima. Šta to znači? Ko su treća lica i šta to podrazumijeva? Ako ne budu popunjeni svi raspoloživi kapaciteti, mi izdajemo te smještane jedinice trećim licima. Šta to znači? Znači neki gosti što dolaze, turisti na Jahorinu, svadbe, bilo šta, neke kampove organizujemo i bilo šta što je u to karaktera, njima izdajemo te smještajne kapacitete. Cijena, na primjer, noćenja je 25 konvertibilnih maraka, noćenje sa doručkom 30 maraka, polupansion 35 maraka i punpansion 40 konvertibilnih maraka. Pomenuli ste i hranu. Kako biste vi ocijenili kvalitet hrane koju studenti imaju priliku da jedu i šta oni kažu? Jesu li oni zadovoljni? Pa mislim da jesu. Mi smo pripremili novi prijedlog jelovnika za ovu novu akademsku godinu 2022/2023. On će također ići na usvajanje upravnom odboru na sjednicu. I tu je faktički meni 21 dan
Znači sve je različito i onda nakon 21 dan idemo iz početka. Šta kažu roditelji studenata, majke, jesu zadovoljne, ne moraju da šalju toliko hrane, je li tako? Pa gledajte, znači imamo i ovakvih i onakvih mišljenja, znači mišljenja su uvijek podijeljena, mi se maksimalno trudimo, porcije su prema propisanim normativima, tako da se držimo toga i nastojimo da što budu kvalitetniji ti obroci. Evo, moram ja da pohvalim studentski centar, učestvovao sam u nekoliko projekata, riječ je naravno o uličnom turniru, uličnom basketu, riječ je o nekim humanitarnim manifestacijama koje organizujemo i mogu stvarno da vam kažem da su kritike vrlo pozitivne. Dakle, svi koji su iz inostranstva dolazili da borave u studentskom centru, odlazili su onako prilično zadovoljni, smještaj je fantastičan. To me interesuje, koji su kriterijumi još, ko može, da li mogu studenti da biraju s kim da budu u sobi, jer znamo kako studenti uvijek žele onako sa nekim cimerom da budu, pa kako to, da li oni imaju mogućnost to da izaberu ili kako već funkcioniše? Što se tiče tog biranja, to ide preko parlamenta studenata i oni određuju otprilike te neke kriterijume koji će student dobiti sobu sa balkonom na osnovu njegovog rezultata i sve ostalo što ide uz to. Mi inače nastojimo da popunimo sve raspoložive kapacitete u toj sobi. Ako je trokrevetna soba, ide tri osobe, tri studenta u soba, ako je dvokrevetna, naravno dvije, da bi ispunili, da bi nam ostalo što više raspoloživih kapaciteta za druge studente koji imaju potrebu. Ja se iskreno nadam i ubjeđen sam da su cijene jako niske i konkurentne na tržištu i trebaju tako i da ostanu na tom nivou. Kad pogledate evo samo u Palama da iznajmite neku garsonjeru, znači po krevetu plaćaju 150 do 200 maraka, niti ima ishranu tu ni ništa, znači plus režije. Ovdje znači u toj cijeni što bude određena ima tri obroka, ima smještaj, ima Wi-Fi, toplu vodu, sve te sportsko-rekreativne sadržaje može da koristi besplatno, tako da mislim da je stvarno cijena više nego povoljna. U okviru studentskog centra u Palama postoje dakle, i sportski tereni na Koranu, to je u vlasništvu studentskog centra. Ko može sve da ih koristi osim studenata? Da li mogu i građani Pala i svi koji se odluče jednostavno da na taj način provedu slobodno vrijeme? Studentski tereni na Koranu, oni su vlasništvo studentskog centra Pale. Tu se održavaju razni turniri i takmičenja i sve ostalo. Malo prije ste već pomenuli da ste i vi lično učestvovali u takvim. Mimo studenata, znači mogu koristiti svi građani Pala, tako da nedavno smo uradili gore i led rasvjetu i pokrili video nadzorom i ogradu i mnogo toga i još ćemo da ulažemo koliko nam sredstva budu dozvoljavala i u te studentske terene. Evo samo još da se za trenutak vratimo na studentske domove, vanjsko uređenje oko objekata, imate li tu možda neke planove i šta želite još u narednom periodu da uradite? Pa evo vidite, mi imamo sada jedan prelijep projekat, infrastrukturni projekat koji će biti u skorije vrijeme urađen, uređenje ispred doma 1 i ovoga novog objekta 3. Tu je planirana da se uradi mini teretana na otvorenom, amfiteatar sa pješačkim stazama, klupama, led rasvjetom i mislim da će biti jako lijepo i atraktivno i da će baš dobru sliku stvoriti o studentskom centru u Palama. Evo u neposrednoj blizini studentskog centra i novi park pored osnovne škole, pa eto i to je onako jedan lijep propratni sadržaj. Je li vi to mislite? Svakako. Gospodine Gajoviću, da li smo nešto propustili, da li imate vi još nešto da dodate? Da pozovemo, evo da iskoristimo priliku možda da pozovemo studente? Ja bih iskoristio priliku da pozovem studente da dođu, da budu korisnici naših usluga i da im zaželim uspješnu ovu akademsku 2022-2023. godinu. Hvala vam što ste bili dio emisije Puls grada, hvala vam što ste bili moj večerašnji gost i što ste evo uspjeli na neki način da predstavite potencijalnim studentima, ali i svim našim sugrađanima sve vaše aktivnosti. Hvala vama koji ste me pozvali i sve najbolje vama i vašim gledalcima. Poštovani gledalci, bio je to gospodin Marko Gajović, direktor studentskog centra u Palama.
Popularna srpska pjevačica etnomuzike Danica Crnogorčević sinoć je u sali Kulturno-sportskog centra Pale održala veličanstven koncert u kojem su uživale sve generacije naših sugrađana. Koncert je održan u okviru tradicionalne manifestacije Dani Duška Trifunovića, kao i povodom krsne slave istočnog Sarajeva Svetog Petra Dabrobosanskog. Sala Kulturno-sportskog centra Pale sinoć je bila mjesto susreta čarobnog slavujskog glasa Danice Crnogorčević i paljanske publike, jedna od najpopularnijih vokalnih solistkinja i interpretatorki etno i duhovne muzike, i ovaj put je dodirnula duše naših sugrađana i svih onih ljubitelja iskonskih vrijednosti. Daničinom koncertu, ma gdje ona nastupala, uvijek se najviše obraduju najmlađi. Skromna i ljubka poput otjelotvorenog anđela, Danica Crnogorčević istakla je da je muzika univerzalni jezik kojim se sporazumijevaju duše. Pohvalila je paljansku publiku i zahvalila je svima za dolazak na koncert. Prvi put sam na Palama, izuzetno mi je čast što sam ovdje večera sa vama i što ću naravno zajedno sa publikom koja se to večera okupila moći da nekako podijelim tu ljubav svoju prema našoj duhovnoj i tradicionalnoj muzici. Također se nadam da će i oni uživati i kao što ste rekli, sala jeste premala i meni je stizalo dosta poruka u smislu da li je moguće da nisu organizovali negdje na otvorenom, ali svakako da je ovo nekako i lijep povod da možda bude i neki malo i ozbiljniji koncert za neki naredni put. A prije svega želim da se izuzetno zahvalim gospođi Slavi Brezo koja me ugostila na jedan toliko lijep način da se baš osjećam onako kao kod svoje kuće, a to možete samo doživjeti ovdje u Republici Srpskoj. Ponosna sam na to što prije svega to prepoznaju djeca, omladina, a kasnije naravno i kroz djecu zapravo i roditelji se polako vraćaju tim svojim korijenima koji su oni možda trebali prvi da usađuju svoju djecu. Tako da opet smo došli do onoga da djeca vaspitavaju roditelje, ali hvala Bogu da je to upravo na ovaj način, na nešto što je, što se kaže, malo drugačijeg tipa nego ova ostala muzika koja se danas prezentuje mladima i drago mi je da to isplivalo jer je jako teško da ova muzika opstane u moru svega i svačega što vam se nudi i prije svega što se ljudi vraćaju u crkvi, vjeri, a to se zaista, evo prošla sam zaista i kroz cijelu Crnu Goru i Srbiju i Republiku Srpsku i druge države naše gdje je naš narod zapravo, ali moram stvarno da pohvalim Republiku Srpsku da je ovdje to najjače. Organizator koncerta bio je Kulturno-sportski centar Pale, a događaj je organizovan u okviru tradicionalne manifestacije Dani Duška Trifunovića, kao i povodom krsne slave istočnog Sarajeva Svetog Petra Dabrobosanskog. Direktor Paljanske ustanove za kulturu Slavka Brezo zahvalila je Danici za dolazak u Pale. Ovo je 16. po redu manifestacija Dan Duška Trifunovića, organizacije Kulturno-sportskog centra Pale, a pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvjete i kulture, grada Istočno Sarajevo i opštine Pale. Ovo je trodnevna manifestacija, znači večeras imamo koncert sa našom Danicom, sutra se već družimo sa našim pjesnicima, sve Duško Trifunović u čast, a već treći dan naš manifestacije u srijedu sa početkom 11 časova. Naši najmlađi sugrađani imaće priliku da se druže sa našim pjesnikom dječjim, Todetom Nikoletićem. Ova manifestacija je od velikog značaja za cijelu romanijsku regiju, a i za naš kulturno-sportski centar. Koncertu u Palama prisustvovali su i predstavnici lokalne vlasti, a gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić i načelnik opštine Pale Boško Jugović kažu da je ovaj događaj zaista veličanstven. Po drugi put ove godine, čini mi se, u gradu Istočno Sarajevo, bila je početkom juna u Istočno Novom Sarajevu, zadovoljstvo je vidjeti ovdje u Palama večeras u okviru manifestacije Dan Duška Trifunovića i zaista sam zahvalan rukovodstvu Kulturnog centra što je nam izašlo u susret i što smo se uspjeli dogovoriti da u sklopu Dana Istočnog Sarajeva, koje su manifestacija vezana za dane slavu grada Istočno Sarajevo, da imamo večeras ovaj koncert koji se poklanja građanima Pala, samim tim građanima Istočnog Sarajeva i mislim da Danica Crnogorčević svojom pjesmom koja ide iz duše, upravo sve kaže i zaista to je najbolji poklon našim građanima za slavu i dan grada i pokazatelj da ovaj grad, ovo mjesto, ova opština okuplja dobre ljude, dobre prijatelje i da ćemo uvijek biti zajedno tu da slavimo i proslavljano, a čak i kada nam je teško slušat ćemo neke pjesme, da li one koje su napisane od strane Duška, da li Danicine, ali u svakom slučaju slušat ćemo ih. Nadamo se da će ovo biti ne da kažemo i posljednji susret, da ćemo zaista sarađivati i dolaziti u Pale, vidi se po interesovanju publike da je zaista
Danica neko ko ima poštovanje u ovoj oblasti muzike. Ja joj se zahvaljujem kao prvi čovjek opštine Pale što je odvojila vrijeme i našla vremena da večera s nama učini ovo zadovoljstvo u okviru dana Duška Trifunović, 16. po redu i slave grada Istočnog Sarajeva. Zaokružili smo jedan ciklus i zaista ovo je najljepše što smo mogli da ponudimo stanovnicima opštine Pale. Nadamo se da će oni znati uživati u svemu ovome. Danica Crnogorčević popularna je vokalna solistkinja i interpretatorka etno i duhovne muzike, a nastupala je na brojnim muzičkim festivalima širom Evrope. Vrhunac popularnosti doživjela je tokom litija za odbranu svetinja u Crnoj Gori. Danica je u Palama nastupala u okviru dana Duška Trifunovića i na taj način dokazala da među nama, našim narodom i ljubiteljima umjetnosti, zaista ima neka tajna veza. U nastavku emisije nekoliko aktuelnosti iz ostalih opština i gradova Republike Srpske. Načelnik opštine Višegrad Mladen Đurević potpisao je ugovore o finansiranju 7 projekata nevladinih organizacija registrovanih u ovoj opštini, za čiju će realizaciju biti izdvojeno 63.000 maraka iz opštinskog budžeta. Ugovori se odnose na finansiranje i sufinansiranje projekata koji su dostavljeni opštinskoj upravi za pomoć nevladinim organizacijama. Nakon 2 godine iz opravdanih razloga nastavljamo pomagati nevladine organizacije, rekao je Đurević i dodao da je poziv bio javan. Opštinska organizacija Crvenog krsta Višegrad sutra će organizovati akciju besplatnog mjerenja pritiska i šećera u krvi. Sekretar Višegradske opštinske organizacije Crvenog krsta Slavica Marković rekla je da će akcija trajati od 8 do 10 časova na platou ispred C marketa. Markovićeva je navela da povodom nedjelje borbe protiv tuberkuloze u osnovnoj školi Vuk Karadžić i srednjoškolskom centru Ivo Andrić u petak 16. septembra učenicima će biti održano predavanje o značaju prevencije i pravovremenog liječenja tuberkuloze i ostalih bolesti disajnih organa. Crveni krst Republike Srpske svake godine od 14. do 21. septembra obilježava nedjelju borbe protiv tuberkuloze. Pred kraj Pulsa i jedna tužna vijest. Srpski kompozitor, pijanista i aranžer Kornelije Kovač preminuo je danas u Beogradu u 81. godini. Kovač je rođen u Nišu 1942. godine, a svoju prvu kompoziciju Pusti trotoar komponovao je već sa 14 godina. Član sarajevskog rock benda Indeksi postaje 1966. godine, a u septembru 1968. godine seli se u Beograd gdje je osnovao Korni grupu, koja je 1974. godine predstavljala tadašnju Jugoslaviju na pjesmi Eurovizije. Kornelije Kovač pisao je muziku za pozorište, filmove, televiziju, kao i za mnoge popularne izvođače poput Zdravka Čolića, Bisere Veletanić i Olivere Katarine. To bi bilo sve za večerašnje izdanje emisije Puls grada. Vama hvala za pažnju i ostanite uz program Radio Televizije Istočno Sarajevo.